Predsednika pokrajinske vlade Bojan Pajtić obišao je radove na rekonstrukciji operacionog bloka opšte bolnice u koju je preko uprave za kapitalno ulaganje u prethodnom periodu ulaženo 87 miliona dinara. Rak dojke je najčešći maligni tumor u ženskoj populaciji, rečeno je u oči obeležavanja 20. marta Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke. Najverovatnije do kraja ove školske godine učenici srednje medicinske škole započet će sa volontiranjem u Caritasu, koji je partner ove u obrazovne ustanove u realizaciji praktične nastave. Sve je spremno za 17. po redu Karate Super NP Cup, koji će okupiti preko 1500 takmičara. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Predsednika pokrajinske vlade Bojan Pajtić obišao je radove na rekonstrukciji operacionog bloka opšte bolnice u koju je preko uprave za kapitalno ulaganja u prethodnom periodu uloženo 87 miliona dinara. Pored opremanja operacionog bloka, deo dodeljenih sredstava će biti iskorišćen i za opremanje centra za vantelesnu oplodnju, kao i za osavremenjivanje odeljenja radiologije. Nakon što je prema rečima direktora opšte bolnice doktora Gorana Bićanina 2012. godine otvorena najsavremenija jedinica intenzivnog lečenja, sredstva koje je ova zdravstvena ustanova dobila od Uprave za kapitalno ulaganje u prethodnom periodu će omogućiti da se izvrši adaptacija operacione sale i indukcije buđenja, čime će biti zaokružena celina i značajno poboljšani uslovi lečenja. 12.902 operacije i to je jedan od najozbiljnijih protokola u našoj državi, tako da ovo poboljšanje samo uslova i opreme koje smo dobili značajno podiže nivo naše usluge. Osim medicinske opreme, tu takođe ide oprema za vantelesnu oplodnju. Osim opšte bolnice u Valjevu, koja je jedina bolnica na sekundarnom nivou, opšta bolnica Subotica će biti druga bolnica na sekundarnom nivou sa vantelesnu oplodnju. Tu nam takođe pomaže i grad Subotica, takođe oprema koja je išla u pravcu razvoja radiologije i pripreme za PAXIRIS. Mi možemo da kažemo zajedno sa institutima za onkologiju u Sremskoj Kamenici da smo sada spremni za projekat telemedicine Vojvodine koji će predstavljati sigurnu budućnost i olakšat će pristup mnogobrojnim komisijama u pokrajini. Pored rekonstrukcije operacionog bloka, opredeljena sredstva će biti iskorišćena i za nabavku opreme za operacioni blok, to jest kreveta, sterilizatora i lampi. Takođe, deo sredstava u iznosu od po 10 miliona dinara namenjeni su i za opremanje centra za vantelesnu oplodnju i unapređenje rada na odeljenju radiologije. Jeste uvek investiranje u budućnost, investiranje u zdravlje jeste upravo i najvažnije i zbog toga smo dodatnih na tih 87 miliona, 7 miliona obezbedili i za centar za laparoskopski stup, odnosno za aparat za laparoskopski stup koji će omogućiti mnogo bezbolnije, mnogo efikasnije lečenje. U svakom slučaju, kad uložite toliko sredstava u opremu, kad uložite toliko sredstava u bolnicu, to znači više spašenih života, to znači bolji standard življenja, to znači kvalitetnije lečenje. Kako je prema rečima direktora Uprave za kapitalno ulaganje Nebojša Malenkovića, zdravlje građana uvek na prvom mestu. Raspisan je novi konkurs za opremanje bolnica i domova zdravlja na teritoriji Vojvodine. Na novi konkurs, za koji je opredeljeno oko 150 miliona dinara, pristiglo je 217 prijava. Rak dojke je najčešći maligni tumor u ženskoj populaciji, rečeno je u oči obeležavanja 20. marta Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke. Prema rečima lekara, visoke stope smrtnosti od ove bolesti rezultat su kasnog postavljanja dijagnoze. Povodom obeležavanja dana borbe protiv ove zloćudne bolesti, Zavod za javno zdravlje Dom zdravlja, opšta bolnica, Crveni krst i Apoteka Subotica će u ponedeljak organizovati promotivnu akciju pod nazivom Šta ćete danas uraditi za zdravlje vaših grudi? Prema podacima Registra za rak Zavoda za javno zdravlje u 2014. godini je na teritoriji Severno-Bačkog okruga od raka obolela 461 žena, od kojih od raka dojke njih 79. U istoj godini je od ove opake bolesti umrlo 48 žena.
Prema rečima lekara, razlog visokih stopa smrtnosti je kasno postavljanje dijagnoze. U našem gradu i u našoj zemlji praktično dešava situacija da stope oboljevanja lagano padaju, što svakako jeste pozitivan znak, i mi verujemo da svakako jedan deo te slike jeste podizanje svesti žena o faktorima rizika. Ali stope smrtnosti su jako visoke i to je neopravdano. Razlog tome svakako znamo. Razlog je da se praktično preko 2/3 žena koje imaju ovu bolest otkriju u kasnoj fazi. Screening mamografija na rano otkrivanje raka dojke u Subotici počela je 18. marta 2013. godine. Od februara ove godine zbog kvara na mamografu pregledi u opštoj bolnici su obustavljeni. Servis je u vrlo kratkom roku uspostavio odradio u stvari dijagnostiku i ustanovio da je kvar veliki, tako da zahtevaju veća materijalna sredstva. Apelujemo u suštini na što broj popravke aparata da bi se u suštini vratili u obavljanje i screening pregleda kao i ostalih mamografskih pregleda. Tu mislim i na kliničke mamografije kao i na kontrolne mamografije posle operacije dojki. Povodom obeležavanja Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke u ponedeljak 21. marta će u prostorijama Crvenog krsta u periodu od 12 do 13 časova biti održana akcija pod nazivom Šta ćete danas uraditi za zdravlje vaših grudi. U okviru akcije građani će moći da provere kompoziciju mišićne mase i masnog tkiva, vrednosti ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu, a lekar će svim ženama pregledati dojke. Iz javnog komunalnog preduzeća Subotica Gas obaveštavaju građane da će domaćinstvima i pravnim licima, čija je godišnja potrošnja ispod 100.000 kubnih metara gasa, biti utvrđena nova cena gasa u iznosu od 35,4 dinara po kubnom metru za domaćinstva i 32,44 dinara po kubnom metru za male poslovne potrošače. Građani će račune sa nižim cenama gasa dobiti u prvoj polovini maja sa važnošću do 30. juna ove godine. Tako će od 1. aprila 2016. godine doći do naknadnog sniženja cena gasa za 12-13%. Razgovori o eventualnom povećanju minimalne zarade u Srbiji nastavit će se nakon formiranja nove vlade, jer trenutno nije ni moguće o tome pregovarati, izjavili su danas predstavnici Socijalno-ekonomskog saveta SES. Savez samostalnih sindikata Srbije i Ujedinjeni granski sindikati Nezavisnost uputili su Socijalno-ekonomskom savetu inicijativu za povećanje visine minimalne cene rada sa 121 na 140 dinara po radnom satu, čime bi minimalna mesečna zarada iznosila 24.360 dinara. Predsednik Unije poslodavaca Srbije i član SES-a Nebojša Atanacković rekao je da su sindikati tražili da se razmatra mogućnost povećanja minimalca, ali da će sačekati formiranje nove vlade i da taj zahtev ponovo aktualizuju. Poslodavci bi, kako je naveo, mogli da podrže određeno povećanje u skladu sa inflacijom, ali ne i onoliko koliko predlažu sindikati. Najverovatnije do kraja ove školske godine učenici Srednje medicinske škole započeće sa volontiranjem u Caritasu, koji je partner ove obrazovne ustanove u realizaciji praktične nastave. Ovo udruženje građana danas je ozvaničilo dugogodišnju saradnju sa Srednjom medicinskom školom, potpisivanjem ugovora i memoranduma o saradnji. Cilj saradnje je podizanje svesti o važnosti volontiranja i razvoj humanog načina razmišljanja. U prostorijama Srednje medicinske škole danas je potpisan ugovor i memorandum o saradnji sa Caritasom, kojima se određuje način realizacije saradnje u oblasti praktične nastave na terenu. Caritas i Srednja medicinska škola sarađivali su i do sada, ali su potpisivanjem ovih dokumenata ozvaničili dugogodišnju saradnju. Učenici trećih razreda Srednje medicinske škole najverovatnije do kraja ove školske godine će imati mogućnost da učestvuju u volonterskim aktivnostima sa udruženjem Caritas. Ono što je veoma bitno i važno za nas, a to je upravo taj humanitarni karakter, mogućnost da pored učestvovanja i učešća naših učenika u okviru obaveznog oblika vida nastave, znači praktičnog dela
na primjer u bolnici, kolevci, gerontološkom centru, možemo da ih uključimo u van nastavnu aktivnost, odnosno njihovo angažovanje, tako reći volontiranje, znači da pre nastave, pre časova i nakon časova mogu da učestvuju u ovim akcijama. Caritas je potpisivanjem dokumenata danas postao i zvanični partner Srednje medicinske škole u realizaciji praktične nastave, što znači da će đaci ove škole učestvovati u obeležavanju svetski značajnih datuma iz oblasti zdravstva i zaštite zdravlja, ali i u drugim vidovima i oblicima humanitarnih akcija. Ono što je najvažnije je da će đaci volontirati i zajedno sa Caritasom izlaziti na teren kod starijih sugrađana kojima je neophodna pomoć. Do sada, kad je bilo reč o praktičnoj nastavi, učenici su se uvek nalazili sa osobama koji su u potrebi, oni su osobama koji su bolesni ili u bolnici, ali u svakom slučaju u nekim kontrolisanim uslovima. A ovo je način, znači kad je reč o pomoći u kući, kada oni, u kućnoj nezi, kada oni odlaze u domove starih i to je onda bukvalno prepušteni su sami sebi ili su prepušteni medicinskom tehničaru koji je zaposleni Caritasa i koji je sa njima. Ali ono što je jako važno, oni će morati naučiti na taj način da se snalaze, da procenjuju situaciju i da reaguju na osnovu, znači kako najbolje znaju i umeju. Do sada se 45 učenika Srednje medicinske škole prijavilo da volontira u Caritasu. Ovi učenici će u svoje slobodno vreme ulaziti u domove lica kojima je pomoć potrebna i pomagati im u kupanju, obavljanju nabavke namirnica, čišćenju prostora i drugim aktivnostima koje Caritas provodi na terenu. Srpska radikalna stranka očekuje da će na republičkim izborima osvojiti između 25 i 30% glasova, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare u gradskoj opštini Subotica. Također je istaknuto da će njihova kampanja biti skromna i da će se bazirati na mitinzima, od kojih će prvi biti održan 24. marta u Beogradu pod nazivom Bunt protiv Vučićevog režima. Ovaj datum je izabran jer je tada počelo bombardovanje Srbije, a do sada nije naplaćena nikakva odšteta zbog toga, kažu u SRS-u. Na konferenciji je rečeno i da će SRS pozvati na bojkot plaćanja takse za RTS, jer ovaj nacionalni servis, kako kažu, još nijednom nije ugostio doktora Vojislava Šešelja i smatraju da stranke nemaju ravnopravan odnos kada je medijski prostor u pitanju. U prostorijama Srpske radikalne stranke u Subotici danas je rečeno i da se na listi ove stranke za republičke poslanike nalaze tri kandidata iz okružnog odbora Subotica. To su Nemanja Bogešić, Saša Grdejić i Nenad Vasiljević. Očekujemo iskreno da će najmanje jedan poslanik iz našeg okruga biti u republičkom parlamentu. Ta teza nije uopšte nerealna zato što popularnost Srpske radikalne stranke je svakim danom sve veća i veća i ankete koje dobijate ovih dana su sve fingirane i neistine. Ja lično mogu da kažem, zato što sam registrovan u nekoliko marketinških agencija koje imaju moje podatke i koje mi šalje redovno istraživanja, nikad nisam dobio ni jedno istraživanje za rejting stranaka, a oni redovno objavljuju svoje istraživanja, znači da apsolutno ne pravi istraživanja javnog mijenja. Demokratska stranka će izgraditi pravednu Srbiju, Srbiju koja će biti potpuno drugačija nego što je danas. Pravedna Srbija neće dozvoliti da se zemlja oduzima poljoprivrednicima i dodeljuje tajkunima, da se poljoprivrednicima oduzimaju i smanjuju subvencije kao i penzije koje su stečeno pravo garantovano Ustavom, izjavio je predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić na Gradskom trgu gdje je u okviru karavana ove stranke predstavljena lista broj 2 za pravednu Srbiju DS. Pajtić je istakao da Pravedna Srbija neće dozvoliti da ljudi masovno odlaze iz zemlje, te da će Demokratska stranka kroz poresku politiku stimulisati poslodavce da zapošljavaju mlade i stručni kadar. Također, Pajtić je dodao da su sve strane kompanije u Suboticu došle u vreme vladavine DS-a. Uvrede inteligencije građana ove zemlje neće dozvoliti da prevlada nepravda i zbog toga se mi u ovoj kampanji zalažemo za to da u razgovoru sa građanima Srbije, jer smo na centralnom nivou uglavnom medijski blokirani, objasnimo koliko su ovi važni izbori. Ovi izbori su posljednji voz za normalnu Srbiju. Ovi izbori su posljednja prilika da spasemo što se spasti može i da u ovu zemlju uvedemo princip pravde da bi živjeli normalno i da bi živjeli sada. Ne za 6 mjeseci, ne za 2 godine, ne za 20 godina.
Kompanija Forme Ideale već 20 godina gradi lidersku poziciju na tržištu nameštaja jugoistočne Evrope, a u Subotici veoma uspešno posluje već duži niz godina. Kupci u novom salonu mogu očekivati povoljnosti predstavljanja u ranijem periodu, program lojalnosti, online kupovinu, poklon vaučere, ali i brojne druge povoljnosti koje se tiču vrste plaćanja, kupovina na odloženo do 12 meseci bez kamata, kupovina preko administrativne zabrane i slično. Posebna poslastica za kupce je linearno sniženje od 20% na sam nameštaj koji nije na akciji. Salon Forme Ideale u Subotici otvoren je radnim danima od 8 do 21 čas i subotom do 20 časova. Kompanija Forme Ideale donela je jednu veliku prolećnu akciju ovde u Suboticu. Naime, naša kompanija je odlučila da od 15. do 31. marta svim kupcima u salonu u Subotici koji izvrše kupovine preko 10.000 dinara daruje vaučer u vrednosti od 1.000 dinara za kupovine do kraja juna. Naime, naša kompanija se potrudila ove godine da zaista izađe maksimalno susret svim svojim kupcima i da umesto asortimanske akcije koja donosi sniženja na određene artikle, ovim vaučerom pomogne svima onima koji ovog proleća žele da osveže svoj dom, dodatnim stimulansom, dodatnim povoljnošću, benefitom, da dakle, do kraja juna iskoriste vaučer i realizuju svoje kupovine u Forme Ideale. Ja ću podsjetiti da su tokom marta u našem salonu sniženja i do 45%. Nova kolekcija nameštaja Forme Ideale predstavljena je početkom godine na sajmu nameštaja u Kelnu. Naša kompanija je jako ponosna na naš nastup. Zapravo na preko 600 kvadrata kompanija je izložila preko 60 artikala iz nove kolekcije koji već od marta u svim salonima u Srbiji nalaze svoje mesto, tako da očekujemo veliki uspeh nove kolekcije u 2016. godini. Povodom jučerašnjeg svečanog otvaranja tržnog centra Šopi, dve domaće muzičke zvezde Željko Joksimović i Sara Jo postarali su se da otvaranje Šopi Retail Parka bude spektakularno. Svojim nastupima pomenuti dvojac priuštio je nezaboravan provod kako svojim obožavaocima, tako i svim posetiocima. Svaka žena libero u Šopi, molu Šopi, naravno. Idemo! Jedini da si ima, samo lepa kao sam. Moj glavni cilj kao i uvek je dobra zabava. Spremili smo repertoar da prosto zabavimo sve ljude prisutne. Ja sam jako zadovoljan što su pozvali baš mene na držim koncert i mislim da mogu da budem i jedna vrsta talije. Radio sam ja otvaranje ovakvih sličnih centara i to na kraju uvek bude dobro. Tako da mislim da su organizatori imali u vidu i možda neku moju karmu koja je možda prisutna kada su ovakve stvari u pitanju. Lepo je vreme, radujemo se nastupu i mislim da će to biti odličan koncert. Da je napolju baš velika gužva, velika stvar za Subotičane i za sve one koji to nisu, naravno koji će dolaziti u shopping centar. U atriumu hotela Galerija juče je održana dečija predstava Maša i Medved. Mališani su uživali u jednočasovnom programu glumačke postave iz Rusije, koja im je dočarala likove popularnih junaka iz istoimenog crtanog filma. Predstava je bila prevedena na srpski jezik. Evo, pozorišna predstava nastala po istoimenom crtanom filmu Maša i Medved. To je jedna trupa, pozorišna trupa iz Rusije od agencije Trida. Ja sam s njima stupio u kontakt, još u decembru sam uzeo 7 predstava u Beogradu, Domu sindikata, to je bila novogodišnja predstava, a sada je potpuno nova predstava koja se zove Kutija sreće. Maša svoje dogodovštine sa Medom i ostalom ekipom je u potrazi za većom srećom i na kraju vidjet ćete sami kako je našla tu sreću i da li je uopšte našla. To je jedna trupa koja nastupa po čitavoj Evropi. Evo, na primjer, u Suboticu je došla iz Njemačke, a vidim i ovdje je veliko interesovanje, sve su karte prodate. Šta da kažem, ruski su glumci, maske su fenomenalne, scenografija je potpuno identična kao scenografija iz crtanog filma, tako predstava je stvarno vrhunska, mislim da na ovim prostorima takva predstava nije skoro bila. Evo, Subotičani imaju sreću da su tu s njima, a već sutra imamo Novi Sad koji je već rasprodao 2 pune dvorane.
sve je spremno za 17. po redu Karate Super NP Cup. Očekuje se preko 1500 takmičara, a iz godine u godinu sve je više zemalja učesnica koji žele da budu deo jedne ovakve velike sportske manifestacije. Takmičenje se održava u nedelju Hali sportova sa početkom od 10 časova. U nastavku Superlige za fudbalere ekipa Spartaka gostuje u Beogradu gde će se sastati sa Crvenom zvezdom. Drugi deo sezone, možemo reći, ide na ruku subotičkog superligaša. Odbojkašice Spartaka gostuju sutra u Zrenjaninu gde igraju drugu utakmicu četvrtfinala play-offa. U prvom susretu u Subotici gošće su pobedile rezultatom 3:2. Hrvački klub Spartak domaćin je seniorskog kupa Srbije. Očekuje se dolazak najboljih Hrvača u seniorskoj konkurenciji. Takmičenje će biti sutra 19. marta u Hali sportova. Drugi kup seniora će biti ovdje u Subotici, tako da i gledalci i ljubitelji rvanja pozivam u Halu sportova da dođu u 11.30 u Halu sportova da vide svjetske šampione, svjetske više šampione i evropske više šampione. Svi će biti u Subotici, samo ga pozivam, mislim da će biti jedno lepo rvanje. Sve je spremno za 17. po redu Super NP Cup koji će biti održan u nedelju 20. marta u Hali sportova. Organizatori očekuju još jedan karate spektakl. Sam turnir iz godine u godinu dovodi veliki broj takmičara, a svi imaju jedan cilj, a to je da se pokažu u što boljem izdanju. Turnir počinje u 10 časova. Ja bi ove godine samo istakao da će to do sada biti najbolja organizacija Super NP Kupa, definitivno, jer imali smo jedno veliko iskustvo prošle godine, organizovali smo svjetsko prvenstvo u karateu, kada smo imali jedan izuzetan organizacioni odbor na čelu sa gospodinom Bogdanom Labanom. Iskoristio bih priliku da zahvalim i ostalim ljudima koji su bili u organizacionom odboru. Ovo je izuzetna prilika, pošto je to 14 dana prije evropskog prvenstva koje će biti u Njemačkoj u Nürnbergu, izuzetna prilika za kontrolu forme svih takmičara, tako da će biti kvalitetan turnir, nastupit će i reprezentativci koji nastupaju na prvenstvo Europe iz naše zemlje, a tako i iz ostalih zemalja. Tako da će biti dosta kvalitetnih mečeva. Koristim priliku u ime grada Subotice kao predsjednik Skupštine grada ovim putem da izrazim lično zadovoljstvo i da se zahvalim MP klubu, karate klubu na svim aktivnostima, na svim dosadašnjim aktivnostima. U isto vreme želim da pohvalim organizaciju prethodnog svetskog kupa u očekivanju da će i ovo 17. po redu takmičenje, međunarodno takmičenje koje organizuje MP klub, također biti u istom rangu, na istom nivou što se kvaliteta i organizacije tiče. Košarkaši Spartaka u nastavku takmičenja Prve lige Srbije igraju u Čačku protiv ekipe Borca. Tri uzastopne pobede dobra je uvertira za gostovanje ekipi koja se nalazi u gornjem delu tabele. Igrači Spartaka veruju i žele da ostvare pobedu. Kako se bliži kraj sezone, sve je uzbudljivije i neizvesnije, naročito za ekipe koje se bore za opstanak u ligi. Fudbaleri Bačke u utakmici 17. kola Srpske lige dočekuju ekipu Radničkog iz Nove Pazove. Igrači Slobodana Kustudića očekuju bolju igru i nadaju se da mogu da iznenade drugoplasiranu ekipu na tabeli. Utakmica se igra od 14 časova i 30 minuta. Mi kad igramo kući nema svaku utakmicu na pobedu, tako da idemo i ovu utakmicu, kogod da je u pitanju, mi ćemo ići na 3 bode. Igramo u 14:30, pozvao bih navijača da dođu u što većem broju da nas podrže i da ostvarimo novu pobedu. Šteta što smo prekinuli ovaj lep niz, čini mi se od 17 utakmica kući da nismo izgubili, sad smo izgubili, nadam se da ćemo s ovom pobedom da se zaboravi taj poraz. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme, duvaće slab severoistočni veter. Najniža temperatura biće 3 stepena, a maksimalna dnevna 11 stepeni. Očekuju se relativno povoljne biometeorološke prilike za većinu hronično bolelih. Izvesne tegobe mogu osjetiti osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima. Mogući su problemi sa snom, promenljivo raspoloženje i glavobolja kao meteoropatske reakcije.
Još jednom gledamo najvažnije vesti. Predsednika pokrajinske vlade Bojan Pajtić obišao je radove na rekonstrukciji operacionog bloka opšte bolnice u koju je preko uprave za kapitalno ulaganje u prethodnom periodu ulaženo 87 miliona dinara. Rak dojke je najčešći maligni tumor u ženskoj populaciji, rečeno je u oči obeležavanja 20. marta Nacionalnog dana borbe protiv raka dojke. Najverovatnije do kraja ove školske godine učenici srednje medicinske škole započet će sa volontiranjem u Caritasu, koji je partner ove u obrazovne ustanove u realizaciji praktične nastave. Sve je spremno za 17. po redu karate Super NP Cup, koji će okupiti preko 1500 takmičara. Poštovani gledalci, bio ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz naš program.